Okeani možda čine 70, neki kažu 71% zemljine površine, ali se vrlo malo zna o njima, naročito ako ih poredimo sa našim saznanjima o kopnu ili čak sa onima koja imamo, na primjer, o Marsu ili Veneri. Uzmite ovo u obzir, stigli smo navodno do mjeseca čitave 4 godine prije nego što smo posjetili najveći planinski vijenac na Zemlji, koji leži ispod površine okeana. Život u okeanima i morima na našoj planeti, onaj mali dio njega sa kojim smo upoznati, je bez premca po svojoj ljepoti i čudnomatosti. Šta više, ono što oni kao svijet nagoveštavaju često prevazilazi i granice naše mašte. Postoje na svijetu 4 velika okeana. Tu su Tihi okean, Atlantski okean, Indijski okean i Arktički okean. Ponekad im se dodaje i 5. Južni okean. I veliki pozdrav svima, ja sam Juske, a u današnjem videu ćemo da pričamo o Atlantskom i Tihom okeanu, to jeste pokušat ću da vam objasnim jednu veoma zanimljivu pojavu, to jeste zašto se Atlantski i Tihi okean nikada ne miješaju. Siguran sam da dok ste nekad scrollali po netu, vidjeli ste ovu sliku. E, dobro pogledajte tu sliku. E, o njoj ću da pričam, to jeste da je objasnim. A vi koji niste pretplaćeni na kanal, stisnite subscribe i uključite zvonce i neka ovaj video sakupi jedno 5143 lajka. I da, to je to. Sada idemo na video. Uživajte! Atlantski okean prekriva 1/5 čitave zemljine površine. Po površini, to je drugi najveći okean na svijetu, odmah poslije Tihog. Voda je izuzetno slana i uglavnom prelazi količinu od 30%, dok temperatura varira od dijela okeana do dijela okeana i može se kretati od 25 stepeni Celzijusa pa sve do 2 stepena Celzijusa. Atlantski okean u prijevodu znači Atlasovo more, po mitskom titanu Atlasu, za koga se vjeruje da je kao kaznu zbog pobune protiv bogova bio primoran da tokom života na svojim ramenima nosi cjelokupan nebeski svod. Sam po sebi, Atlantski okean zauzima površinu od 82.362.000 km², a zajedno sa svim okolnim morima dostiže neverovatnih 106.450.000 km². Kada pričamo o dimenzijama, moram pomenuti i da je njegova ukupna zapremina, uključujući zapreminu okolnih mora, 354.700.000 m³. Najdublja tačka Atlantskog okeana se nalazi u Portorikanskoj brazdi, tačnije brazdi između Karibskog mora i Atlantskog okeana, i iznosi 8605 metara, dok je prosječna dubina Atlantskog okeana sa svim morima 3332 metra, a prosječna dubina samog Atlantskog okeana iznosi 3926 metara. Atlantski okean je okružen sjevernom i južnom Amerikom na zapadu i Evropom i Azijom na istoku, dok je na sjeveru i jugu povezan sa Tihim okeanom, tačnije na sjeveru preko Arktičkog okeana, a na jugu preko Drakeovog proleza. Njegova obala je razuđena, a uglavnom je fluvijalnog oblika, razgrađena pritokama, mada ima i obala tipičnog akumulacionog reljefa. Atlantski okean je ojevičen zalivima i morima, među koja spadaju i Meksički i zaliv Saint-Laurent, a najpoznatija mora su Karibsko, Baltičko, Vedelovo, Sredozemno, Crno i Norveško more. Na samoj sredini Atlantskog okeana cijelom dužinom se u obliku slova S prostire središnji Atlantski greben, dug je 18.000 km i pruža se cijelim pravcem pružanja obale okeana, te dijeli Atlantsku brazdu na istočnu i zapadnu Atlantsku brazdu. Dubina ovog grebena varira između 3.000 i 4.000 m, ali ni na kom mjestu nije uočena dubina veća od 4.000, kao i nigdje na dijelovima oko Sjeverne Amerike. Na samom ekvatoru se nalazi udubljenje Romanche, koje je duboko čak 7370 metara, a ono dijeli Atlantski greben na sjeverni Atlantski greben i južni Atlantski greben, koji se drugačije naziva i Challengerov greben. Oba ova grebena se sastoje od vijenaca, s tim što se sjeverni Atlantski greben sastoji od 2, a južni Atlantski od 3 vijenca, a svi ovi vijenci su rastavljeni kanjonskim dolinama. Središnji Atlantski greben je prošaran i brojnim grebenima, a oni dijele Atlantsku uvalu na manje uvale. Dno
Atlantskog okeana je raznoliko, mada se u dobrom dijelu odlikuje terigeni muljem, koji je spran sa obala ili riječnim tokovima ili morskim strujama i plovnim ledom. Ovakav mulj prekriva 25% cjelokupnog dna Atlantskog okeana, a u najdubljim dijelovima se može naći crvena glina, koje u velikim količinama ima i na dnu velikih uvala. U dijelovima Atlantskog okeana u kojima vlada tropska klima mogu se na samom dnu uočiti naslage korala. E sad, ono što je još interesantno jeste to da je u pojedinim dijelovima ovog okeana uočena vulkanska aktivnost. To je zato što se na dnu određenih dijelova ovog okeana nalaze i ugašene vulkanske kupe, a tu se još uvijek mogu primijetiti različiti magmatski tokovi. S tim u vezi, određen broj ostrva u Atlantskom okeanu je vulkanskog porijekla, kao što su na primjer Tristan da Cunha, Azorska ostrva i ostrva Gvinejskog zaliva, a u okolini Uvale Romanche je do sada registrovano preko 90 podvodnih zemljotresa. Sjeverni dio Atlantskog okeana je bogat planktonom, zbog čega i ima tako zelenkastu boju. I u polarnim krajevima se plankton nalazi isključivo na površini, dok u tropskim morima možemo vidjeti planktone i na dubini do 50 metara. U arktičkom dijelu Atlantskog okeana se mogu vidjeti razne vrste kitova, morskih ptica, dok sjeverni dio, pored planktona, obiluje i delfinima, pa i kitovima, bakalarom, haringom i skušom. Ekvatorijalni dio Atlantskog okeana je mahom rezervisan za različite vrste riba, dok zapad služi kao stanište jeguljama za vrijeme mrijesta. Ove jegulje dolaze iz različitih rijeka sa kontinenta, pa se nakon mrijesta vraćaju u svoje stanište, dok se njihovi mladunci vraćaju za njima tek kada porasu dovoljno. Južna prijelazna regija Atlantskog okeana je slična kao i sjeverna, s tim što ima mnogo više morskih ptica, a ovaj dio je i stanište poznate i rijetko viđene morske ptice, albatrosa. Što se tiče antarktičkih voda, one su stanište različitih vrsta riba, planktona, kitova, pa i morskih ptica, od kojih su nam svima već dobro poznati pingvini. Tihi okean najveći je i najdublji okean na Zemlji. U 16. vijeku otkrio ga je Vasco de Balboa, a prostire se na ogromnih 165,2 miliona kvadratnih kilometara od Amerike do Azije, odnosno pokriva 49,8% morskih prostranstava Zemlje. Taj vodeni div je toliko ogroman da ga je teško i zamisliti, ali možemo da probamo. Zamislite sve dijelove kopna spojene u jednu cjelinu. Ta površina i dalje bi bila manja od velikog tihog plavetnila. Najveći okean na svijetu ime duguje istraživaču Ferdinandu Magellanu, koji ga je tako nazvao dok je 1520. plovio njegovim mirnim dijelom. Ali Tihi okean nije niti malo miran, niti tih, niti povučen. U njegovim dubinama, a i na samoj površini, sve vrvi od aktivnosti. Veliki dio još uvijek nije do kraja istražen, poput na primjer Challenger Deepa, najdubljeg dijela Marijanskog rova. Taj dio Marijanskog rova, odnosno Marijanske brazde, koji se nalazi u zapadnom dijelu okeana, istočno od Filipina, 1951. otkrio je britanski istraživački brod Challenger, a dubinu od 11.033 metra kasnije je izmjerio ruski istraživački brod pomoću sonarnog sistema. Do dubine od 10.915 metara američka posada je dospjela 1960. što je gotovo 2.100 metara više od visine Monte Everesta. Marijanska brazda nastala je na mjestu gdje se pacifička ploča podvlači ispod Filipinske, stotinja kilometara zapadno od udaljenih ostrva po kojima je nazvana. Tihi okean vjerovatno je najstarije more na Zemlji, te ima nekoliko antipoda, odnosno dijametralno suprotnih tačaka na površini Zemlje. A ako bismo zamislili liniju koja ih povezuje, ona bi pokrila polovinu planete. Kada bismo zaronili u njega podmornicom, na primjer na daleko od Čilea, i stigli na njegovo dno, pa napravili prolaz na drugi kraj Zemlje, i dalje bismo bili u Tihom okeanu, preciznije u blizini Vijetnama. Inače, najduži kontinuirani potez u Tihom okeanu se provlači od Indonezije do Kolumbije. Taj potez je dugačak nevjerovatnih 19.800 km, a toliko iznosi prečnik na jednog nego 5 mjeseca. I još bi ostalo malo mjesta. Ono što je također veoma zanimljivo vezano za ovog diva jeste to što on ima mogućnost da utiče na klimu čitavog svijeta, zahvaljujući atmosfersko-okeansko fenomenu po imenu
El Niño. Svakih nekoliko godina u Južnom Pacifiku javljaju se toplije struje, to zauzvrat uzrokuje veće temperature na obalnim linijama oko Čilea i Ekvadora. Fluktuacije temperature mogu biti poprilično male, između 2 ili 3 stepena ili čak 10. U zavisnosti od toga koliko temperatura raste, može izazvati fluktuacije vremena širom svijeta i također povećati vjerovatnoću ekstremnih događaja poput tornada, zemljotresa i oluje koji se javljaju u onim zemljama koje su najviše tome sklone. Najteža pojava bila je 1982. kada su temperature na Tihom okeanu porasle za 10 stepeni. To je dovelo do poplave u Čileu, suše u Australiji, jake oluje u Kanadi i tajfuna na ostrvu Južnog Pacifika. A sada kada smo shvatili koliko su zapravo ova dva okeana bezgranično moćna i velika, idemo na glavnu temu ovog videa. E sad, kada pogledate kartu svijeta, čini se kao da postoji samo jedan veliki okean kojem su ljudi dali različita imena zavisno o mjestu boravka. Zapravo, granice između pet svjetskih okeana su strahovito živopisne. Zapanjuje spoznaja da se vodena tijela, iako su u potpunosti izrađena od istih komponenata, to jest H2O, ne miješaju uvijek. Ako ikada uspijete pogledati tačku spajanja Tihog i Atlantskog okeana, to jest najjužniji vrh kraja Južne Amerike, zvani Red Horn, događa se vrlo čudan fenomen. Vode Atlantskog i Tihog okeana odbijaju se miješati. Još je spektakularnije da je granica između ova dva okeana poput linije između dva svijeta. Tamnije tihe vode stoje u svjetlije atlantske vode i izgleda apsolutno zapanjujuće, jer je ta granica duga 800 km, što je poznato kao Drakeov prolaz, koji sam već spomenuo. Ovaj čudesni fenomen se događa jer Atlantski i Tihi okean imaju različitu gustoću i hemijsku strukturu, nivo slanosti i druge kvalitete, a to je ono što stvara barijeru između njih, što im otežava miješanje. Na osnovu razlike u bojama, lako se može zaključiti da voda ova dva okeana nije ista. Granice između dva vodna tijela sa različitim fizičkim i biološkim osobinama poznate su pod nazivom okeanske kline. Jedna od najspektakularnijih granica zove se haloklina. Kada se okupe dvije vodene površine sa znatno drugačijim salinitetom, nastaje haloklina jer se vodena tijela odbijaju miješati, što je spektakularno, a to je ono što vidimo kada se susretnu Atlantski i Tihi okean. Ovu je pojavu pronašao poznati istraživač Jacques Cousteau kada je ronio u Gibraltarskom revuzu. Haloklini se pojavljuju kada je voda u jednom okeanu ili moru najmanje 5 puta slanija nego u drugom. Prema osnovnim zakonima fizike, gušća tekućina bi trebala završiti niže, a manje gusta tekućina više. Prema ovoj teoriji, voda iz Tihog okeana trebala bi teći na vrhu Atlantskog okeana, to jest granica između dva okeana ne bi izgledala poput okomite crte, već kao vodoravna crta. Ali očito to nije slučaj. Pa zašto se to onda ne dogodi? Odgovor na to je kombinacija dva učinka. Prvo, razlika u gustoći između vode s Atlantskog i Tihog okeana nije toliko velika da bi se jedan od njih mogao spustiti, a drugi podići. Međutim, ipak je dovoljna razlika koja sprečava miješanje. Drugi razlog je inercija. Jedna od inercijskih sila, poznata kao Coriolisova sila, utiče na kretanje objekta. Jedan od primjera učinka Coriolisove sile vidi se na rotaciji Zemlje. Dok se Zemlja okreće, na sve pokretne predmete na Zemlji djeluje Coriolisova sila, odstupajući od svog smjera. Kao rezultat toga, objekat na zemljinoj površini ne pomiče se pravolinijski, već odstupa u smjeru kazaljke na satu na sjevernoj hemisferi i suprotno od kazaljke na južnoj hemisferi. Zbog toga su smjerovi toka vodenih tijela u Atlantskom i Tihom okeanu različiti. Također im ne dopušta da se miješaju. Druga važna razlika između vode dva okeana je čvrstina veze molekula ili površinska zatezna čvrstoća. Dva okeana imaju potpuno različitu površinsku zateznu čvrstoću, a također im ne dopušta da se miješaju. I to bi bilo to što se tiče ovog klipa, sada što se tiče Instagram pozdrava, njih dobijaju. Milena Knežević, Nemanja Vujanov, Denis, Rašić Vladan, Nemanja Radovanović i Marko Vitić. Ako i vi želite pozdrav u nekom od narednih klipova, obavezno me zapratite na Instagramu.